Nakon gotovo 100 dana neprekidnog rada i 12 uzastopnih radnih vikenda koji nisu bili plaćeni, zaposleni na klinici za kardiohirurgiju u Nišu uspeli su da eliminišu liste čekanja. Kako je požrtvovanost pobedila birokratiju? Šta bi bila adekvatna nagrada za ove hrabre ljude? Ordenje, oprema ili konačno otvaranje Instituta za kardiovaskularne bolesti u Nišu? I da li je ova priča ogledalo zdravstvenog sistema Niša? O tome u debati uživo govore direktor klinike za kardiohirurgiju u Nišu, profesor dr. Dragan Milić, asistent dr. Aleksandar Kamenov, kardiohirurg, i docent dr. Mlađan Golubović, anestezijolog. Uživo, sreda, 19. april, od 18 sati, na Facebook stranici Južnih vesti. Pitanja možete postavljati i vi. Vidimo se!